Kada je u pitanju isplata invalidnina, Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite je završilo svoj dio posla, tvrdi Milenko Savanović. Likvidnost budžeta je takva kakva je i ona će prve pare kad se skupe, ja mislim ponedjeljak, utorak, nevjerojatno da će početi isplate. Samo malo, molim vas. Dakle, invalidnina će biti najvjerovatnije prve pare u budžetu koju dođe, ja očekujem ovih narednih dana ponedjeljak, utorak sigurno. Invalidnine na mjesečnom nivou su u nadležnosti ministarstva, kaže predsjednik boračke organizacije. Ne samo te, nego sva primanja su u nadležnosti Ministarstva rada, boračke i invalidske zaštite. Oni imaju tačnu evidenciju. Međutim, to je jedna stvar, to je evidencija i to nije sporno. Očigledno je da sve više problema se gomila. Mi imamo tamo negdje iza 20. juna Skupštinu boračke organizacije i jedno od pitanja će morati da bude i metodologija naše borbe za ostvarivanje svojih prava, odnosno za poštovanje onih prava koji već postoje u zakonu. Narednih dana bi trebalo da bude održan i novi sastanak socijalnih partnera u vezi sa opštim kolektivnim ugovorom. Svi oni to posmatraju iz svog ugla. Međutim, činjenica je da ta isključivost, posebno u ovome vremenu poslije usvajanja novog zakona o radu, postoji kod poslodavaca i oni svi moraju biti spremni na kompromis, obzirom na ozbiljnost posla koji rade, jer radnik je taj koji stvara kapital. Radnika ne smijemo posmatrati kao radnu snagu, nego kao čovjeka, kao život. Dakle, poslodavci moraju praviti kompromise. Ministar je rekao i to da niko ne može tražiti maksimum u svojim zahtjevima, te poručio da se neće desiti ništa čime bi radnik bio oštećen ili bi bila uskraćena radnička prava.